فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Sljedeće pitanje, sedmo, kaže, da li se prije dove, pri ulasku u WC mora reći bismillah i nakon dove amin? Ovo nakon dove amin, to ne znam otkud, to nema osnova. A što se tiče izgovaranja bismillah, osnova je došla, pitanje ona poznata dova kada se izgovara prilikom ulaska u WC, prije ulaska u WC, kada neko od vas hoće da uđe u WC i da rade ahadukum yadkhula hala, kada neko od vas hoće da uđe u WC, u klozet, kaže, neka kaže feljekulu Allahumma inni a'udu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith, Allahu moj, utječem se tebi od muških i ženskih džina. To je značenje hadis mutefekun alih od Enesa radijallahu anhu. To je došlo u hadisu bez bismile. Odakle ona bismila koju znamo, koju su neki učenjaci u fiskim mezebima potvrđeni da se izgovara bismila prije ove dove, znači osnova je dove mutefekun alih u hadisu došla bez bismile. A bismila u stvari, mnogi učenjaci smatraju da je propisano reći bismilu, ali na osnovu drugog hadisa. A to je hadis koji bilježi Tirmizi u svome džamiju od Ali radijallahu anhu, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sitru ma baina a'yunil džinni wa awrati bani adem, kaže prekrivač između očiju džina i stidnog mjesta sinova Ademovih, i da dehala ahadukum khala, kada neko od vas uđe u WC, en yaqula bismillah, je da kaže bismillah. Ta hadis šejh Albani ocjenio ga vjerodostojnim, s tim da hadis ima određene slabosti, a mnogi su ga muhadisi prihvatili i rade po njemu, ima određene slabosti. Znači, na osnovu tog hadisa u njemu je došlo da se spominje bismila. Pa kad se spoji ovaj hadis i onaj prethodni, onda ispadne treba reći bismila Allahumma inni a'udu bika min al-khubuthi wal-khaba'ithi. To je što se tiče ovog pitanja, a za izgovaranje amin, ne znam otkud amin, kakav amin, što će izgovarati amin. I naravno kad se izađe iz WC-a da se kaže gufranek. Inna al-islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamija.